Pored Dušana Borkovića, njegovih rezultata, i Vesnić, i Lalušić, i Brkić su zaista napravili odličan rezultat, pogotovo u ovom takmičenju centralne evropske zone. Faktički zamišljeno je kao jedno dobro regionalno takmičenje. Automoto Savez Srbije i član upravnog odbora CEZA, tako da svakako ovi rezultati koji su napravili ovi naši momci definitivno promovišu i Automoto Savez Srbije i državu Srbiju i njih lično u centralnoj Evropi. Ono što želim da naglasim isto da su sigurno stvorili neki preduslovi da Automoto Savez Srbije prvenstveno pomogne ove mlade vozače, a što se tiče Ministarstva sporta, to ćemo već vidjeti sa ministrom Udovičićem. Imat ćemo i mi proglašenje našeg šampionata sada 17. decembra, pa ćemo iskoristiti tu priliku da napravimo te neke kontakte, da vidimo koliko možemo da pomognemo Automoto Sportu Srbije.